do prve polovine novembra. Upravo je u toku ta ljetna pauza između dva dijela prvenstva koja je počela još početkom jula mjeseca, tako da Tobol proteklog vikenda nije igrao meč u domaćem šampionatu. Da vidimo sada šta se ovde može napraviti. Evo prilike za Zrinski koji vodi 1-0. Čuže! 1-0 vodi Zrinski strelac Mario Čuže. Preži Zrinski pogotkom Čužea vodi 1-0. Bilo je malo kritika na račun ovog momka nakon onih utakmica protiv Šerifa, pa djelimično, makar posle onog prvog protiv Tirane, kada je, sjećate se, u finišu meča imao sjajnu situaciju da još na stadionu Air Albania možda riješi. Ovaj udarac bio skoro iz mrtvog ugla, međutim uspio je nekako da izdrži ovaj duel protiv Sergeja Malog i onda vidite taj šut vrlo precizan od stative, završava u mreži Zrinski pogotkom Čužea vodi 1-0. Bilo je malo kritika na račun ovog momka nakon onih utakmica protiv Šerifa, pa djelimično, makar posle onog prvog protiv Tirane, kada je, sjećate se, u finišu meča imao sjajnu situaciju da